Očekuje se da novi selektor fudbalske reprezentacije Srbije Veljko Paunović ozbiljno prione poslu i u narednom periodu posveti pažnju mlađim fudbalerima, koji bi u godinama pred nama trebalo da prerastu u glavne nosioce našeg državnog tima. Naš državni tim neslavno je završio kvalifikacije za svetsko prvenstvo, koje se naredne godine održava u Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadi i Meksiku. Mnogo toga se izdešavalo tokom prethodnog perioda, od teškog poraza od Engleske na Marakani sa 5:0, preko snažnog pritiska javnosti zbog loših rezultata, pa sve do smene doskorašnjeg kormilara Dragana Stojkovića Piksija. Sve to deluje frustrirajuće čak i kada se čita, a kamoli kada se proživljava iz perspektive svakog reprezentativca. Prvi korak ka oporavku nacionalnog tima napravljen je angažovanjem Veljka Paunovića, koji bi nakon večerašnjeg duela sa Letonijom trebalo da ozvaniči dugogodišnju saradnju sa Fudbalskim savezom Srbije. Novi selektor već je uneo određene promene, što se vidjelo na gostovanju Gordom Albionu na čuvenom Wembliju, gdje je prva korekcija stigla kroz izmene u startnoj postavi i novoj formaciji. To, pretpostavlja se, neće biti jedine izmene iskusnog stručnjaka poreklom iz Strumice. Očekuje se da Paunović, barem do marta, do kada naš nacionalni tim neće imati nikakve reprezentativne obaveze, ozbiljno zasuče rukave i posveti se fudbalerima koji bi u narednom periodu trebalo da postanu okosnica Orlova.